Mora psihički da se stabilizuje, oglasila se najbolja drugarica Viktorije Mitrović. Evo šta je ona imala da kaže nakon njene kiretaže. Tema je veoma osetljiva, rekla je Danijela. Drama oko Viktorije Mitrović i Marka Osmakčića obeležila je posljednje nedelje u Zadruzi 5, a nakon stravičnog lažiranja smrti oca Franje Osmakčića i Viktorinog zvaničnog abortusa oglasila se Viktorina drugarica Danijela. Danijela je otkrila šta misli o monstruoznom potezu Osmakčića, a evo šta je bi rekla Viktoriji da može. Tema je veoma osjetljiva i smatram da nemam prava da komentarišem bilo šta na temu abortusa. Jedva čekam da Viktorija izađe da se oporavi od svega. Moj savjet joj je da pogasi društvene mreže dok se psihički ne stabilizuje. Znate i sami da joj ja vodim profil, želudac mi se prevrće od poruka koje dobija. Otvoreno mogu reći da su Markovi fanovi veći monstrumi od njega. Svaku normalnu osobu bi takva glupost poremetila, priča Viktorina drugarica. Ovom prilikom Danijela je progovorila i o Osmakčićima, o kojima nije imala lijepe riječi. Što se tiče Marka i njegove porodice, nemam komentar. Na kraju krajeva sve što su uradili ide isključivo na njihovu dušu. Znam da će ovi monstrumi što pišu svašta pročitati ovo, pa ih ovim putem javno molim da prestanu da šalju prijetnje i razne gluposti na moj profil. Ja sam Viktorina drugarica, ali nisam učesnik realitija niti javna ličnost, zaključila je Danijela.